U prvim trenucima susreta kapitin domaće ekipe Dželaludin Muharemović dovodi željezničar u vodstvo od 1-0, ali taj pogodak nismo snimili zbog tehničkih problema. Upuštaju dok ekipa Zmaje od Bosne preuzima terensku inicijativu, a sredinom prvog dijela meča Šutim Širovića brani Gušo. 5 minuta kasnije Muharemović propušta priliku da poveća vodstvo svog tima nakon što ga odlično uposlio Zubanović. Na samom početku drugog dijela meča rezervista Pehlivanović sjajno centrila loptu na koju nalijeće Gredić, a golman Burić bio je nemoćan i to je 2-0 za željezničar. U 58. minuti Imširović ponovo propušta idealnu priliku da postigne pogodak, a nespretan je bio i najbolji strijelac željezničara Nermin Vazda. Sredinom drugog dijela meča otvorena igra oba tima donosi još 6 golova, a Imširović uspjeva matirati Gušu nakon greške odbrambenih fudbalera željezničara. Samo par minuta kasnije Muratović pogađa prečku, a sa druge strane Nermin Vazda nakon asistencije Muharemovića povećava vodstvo svog tima na 3-1. Samo što su krenuli s centra, gosti iz Tuzli koriste ponovo nesmotrenost odbrambenih igrača željezničara, a rezervista Suljkanović smanjuje na 3-2. U 80. minuti brza kontra domaće ekipe Zubanović upošljava Vazdu, a ovaj potvrđuje svoje kvalitete i to je 4-2 za željezničar. Samo minutu kasnije odličan šut Zubanovića brani Burić. Futbaleri iz Zmaja od Bosne sve češće ugrožavaju gol domaćeg tima, a iz jedne brze kontri u 16. željezničara oboren je Kamberović, što sudija pokazuje na bijelu tačku. Jusićev šut brani Gušo i potvrđuje da je u izvrsnoj formi. Odmah nakon promašenog penala s druge strane Vazda propušta 100%-tnu priliku da se po treći put upiše u listu strijelaca. U 58. minuti Halilović smanjuje vodstvo željezničara na 4-3, a u posljednjim trenucima susreta Beširević uspjeva matirati Gušu i postavlja konačan rezultat utakmice. Željezničar Zmaj od Bosne 4-4 i sa ovim osvojenim bodom tim sa Grbavice obezbijedio je učešće u play-offu.